Kako se COVID-19 prenosi i kako se možete zaštititi? COVID-19 je zarazna bolest koju uzrukuje novi koronavirus, od kojeg ljudi prije nisu oboljevali. Prenosi se sa čovjeka na čovjeka najviše putem kapljica, koje se stvaraju kada zaražena osoba priča, kašlje ili kiše. Te kapljice kroz usta ili nos mogu udahnuti drugi ljudi u neposrednoj blizini. Ove kapljice su preteške da bi se daleko širile putem zraka. One mogu lebdjeti oko 1 metar i brzo se spuštaju na okolne površine. To je razlog što se virus uglavnom širi prilikom blisko kontakta. Tačno vrijeme koliko virus može preživjeti na površinama još nije poznato. Zato je potrebno redovno čistiti površine, pogotovo u blizini osoba koje su zaražene COVID-19 virusom. Ruke dotiču mnoge površine koje mogu biti kontaminirane virusom. Zbog toga treba izbjegavati doticati oči, nos i usta, obzirom da kontaminirane ruke mogu prenijeti virus sa površina u vaš organizam. Kada kašljete ili kišete, prekrijte usta i nos unutarnjom stranom lakta ili koristite jednokratnu maramicu. Ako ste koristili maramicu, odmah je bacite u zatvorenu kantu za otpadke. Najefikasniji način da prevenirate širenje novog koronavirusa je da često perite ruke sredstvima na bazi alkohola ili sapunom i vodom. To će ukloniti virus ako je na vašim rukama. Pazite na svoje zdravlje i spriječite širenje COVID-19.